Iako su mještani sela Brljevo na području Gatačke opštine u više navrata upozoravali da im se uništavanjem naoružanja na lokaciji Latično, Crna Gora, oštećuju objekti, a da je Institut u Vinči u svojim ispitivanjima pronašao enormno povećanje koncentracije teških metala u vazduhu, niko od nadležnih u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini nije reagovao. Svi teški metali koje su pronašli stručnjaci Instituta Vinča prelaze granice dozvoljenih i to od 3,5 do 50 puta preko maksimalno dozvoljenih količina, naročito tri kancerogena materijala, hrom, nikal i olovo i živa koja je također povišena nekoliko puta iznad maksimalno dozvoljenih granica. Prema nalazu iz Vinče, na ovim prostorima trebalo bi se kontrolisati ispravnost namirnica u narednih 5 godina. Na području Gatačke opštine u posljednje vrijeme je zabilježeno preko 200 zemljotresa. Mještani smatraju da je uništavanje naoružanja jedan od razloga što dolazi do pomjeranja tla. Za decembar i januar mjesec su javili da je oko 211 bilo zemljotresa, razumiješ, danu i noću, razumiješ, i to i pošle je bilo čak i onaj i u februaru 211 zemljotresa koji su, od kojih je najjači bio 4,3 po Richteru posljednji. Evo, vidjeli ste ovu školu, vidite, to je uzrok i definitivno posljedica tih potresa koji se dešavaju. Za ovaj mjesec Ministarstvo odbrane Crne Gore je najavilo nastavak uništavanja naoružanja. Mještani Brljeva kažu da ako do toga dođe, svojim životima će spriječiti njegovo uništavanje, jer je u pitanju fizički opstanak ljudi na ovim prostorima.